M&I Systems jedna je od vodećih kompanija u Srbiji i regionu u oblasti konsultantskih usluga i primeni informacionih tehnologija u poslovne svrhe. Iza kompanije stoji 2 decenije uspešnog postojanja i rada na razvoju ERP softverskih sistema, sistema poslovne inteligencije, bankarskog softvera i specijalizovanih softverskih rešenja za različite industrijske grane, kao i pružanja usluga uređenja poslovnih procesa, optimizacije i upravljanja performansama. M&I Systems je deo M&I grupe, grupacije softverskih kompanija sa preko 120 stalno zaposlenih i velikim brojem spoljnih saradnika, stručnjaka sa znanjima koje pokrivaju sve potrebe klijenata, kako po pitanju softverskih rešenja i konsultantskih usluga, tako i u oblasti isporuke i instalacije hardvera, mrežne infrastrukture, data centara i sistem integracije. M&I Systems u svojoj ponudi ima ERP sisteme koji pokrivaju ključne poslovne procese, B2B, mobilne i maloprodajne aplikacije, IRIS sisteme za podršku poslovanju, a posebno se ističu konsultantske usluge iz oblasti upravljanja poslovnim procesima ili ti business process managementa. Kompanija nudi i usluge sistem integracije sa softverskim proizvodima drugih kompanija, kao što je SAP, i usko specijalizovanim uređajima za upravljanje proizvodnjom i automatizovanim skladištima. Pored konsultantskih usluga, klijentima M&I Systemsa je na raspolaganju i mogućnost obuke zaposlenih za korišćenje najnovijih informatičkih rešenja. Poverenje proizvodima kompanije M&I Systems je poklonilo preko 100 kompanija u regionu, a samo neke od njih su Knjaz Miloš, Carnex, Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske, Simpo, Panonske termoelektrane Toplane, Strauss Adriatic, Atlantic Grupa, Ekonomski i poljoprivredni fakultet, kao i novosadska javna preduzeća Informatika, Gradsko zelenilo i Put. Među partnerima M&I Systemsa su IBM, Software AG, MicroStrategy, SRC i Jasper Software. Sve ovo učinilo je da M&I Systems danas predstavlja jednog od nezaobilaznih partnera svim uspešnim organizacijama koje u svom poslovanju koriste informacione tehnologije. Razvili smo brojne sopstvene rešenja, što nam omogućava izradu funkcionalnosti prema zahtevima klijenata, uz mogućnost lake nadogradnje i proširenja sistema, zato što mi poznajemo vaš biznis.